Fight Stuff, jedini u regiji donosi top brendove borilačke odjeće i opreme. UFC, Venom, MMA Elite. If you want to fight, fight with style. Nakon poljskog Krakova, UFC-eva europska karavana svoj put nastavlja u njemačkom Berlinu. Izravni prijenos UFC Fight Night 69 priredbe koju predvode Joanna Jedrzejčik i Jessica Penn u meču za titulu prvakinje u slamka kategoriji. Pogledajte uživo na Fight Channel Pay-Per-View. Subota, 20. lipnja, 21 sat i najveće europske UFC zvijezde u O2 areni. Samo na Fight Channel Pay-Per-View. Fight Stuff, jedini u regiji donosi top brendove borilačke odjeće i opreme. UFC, Venom, MMA Elite. If you want to fight, fight with style.